Javno preduzeće Elektroprivreda Republike Srpske na čelu sa direktorom Lukom Petrovićem odlučila je da se počasti električnim vozilom od 234.000 maraka, a zatražili su i da imaju profesionalnog vozača Tesla automobila 24 časa na usluzi do 15 dana od dana isporuke električnog vozila. Pored tog vozila, Elektroprivreda kupuje još i 7 putničkih vozila za skoro 400.000 maraka, kao i jedno terensko od oko 48.000 maraka.